Hvala predsjedavajući. Pozdravljam sve prisutne kao i gledaoce kantonalne televizije. Imam 4 zastupnička pitanja i tražim pismene odgovore na ista. Prvo zastupničko pitanje upućujem ministru Srđanu Mandiću, Ministarstvu komunalne privrede i infrastrukture. Da li je tačna informacija da je u prethodnom periodu u opremu za proizvodnju i distributivnu mrežu u kantonalnom javnom komunalnom preduzeću Toplane uloženo 97 753 000 konvertibilnih maraka, a da trenutna vrijednost iznosi nešto više od 11,5 miliona konvertibilnih maraka? Gdje je nestalo uloženih 86 miliona KM? Pitanje postavljam jer je značajan iznos od ovih 97 miliona i 750 hiljada KM finansiran sredstvima izdvojenih iz budžeta kantona Sarajevo i predstavlja javni interes. Drugo zastupničko pitanje također upućuje Ministarstvo komunalne privrede i infrastrukture. Da li je tačna informacija da je za izgradnju kotlovnice Alipašin most AM1 potrošeno više od 5 miliona konvertibilnih maraka, a da ista radi sa tek 20% kapaciteta i da od dana puštanja u rad do danas u toku grijne sezone radi sa konstantnim gubitkom? Molim također da mi se dostave podaci o ukupnim troškovima za izgradnju kotlovnice AM1. Pitanje postavljam jer sam kao korisnik usluga ovog javnog preduzeća direktno zainteresovan da dobijem odgovor da li se na teret korisnika pokrivaju gubici i nerentabilni potezi prethodnih uprava Toplana Sarajevo. Treće zastupničko pitanje upućujem ministru Damiru Filipoviću, Ministarstvu prostornog uređenja, građenja i zaštite okoliša. I ono je otprilike na istom fonu koje je malo prije postavio kolega Hasanović, a inicirano je događajima požarom u stambenom objektu na stupu. Da li imate informacije o tome koliki je procenat stambeno-poslovnih objekata u kantonu Sarajevo u kojima su u funkciji vatrodojavni aparati, te koliki je procenat istih u kojima je hidranska mreža prikopčana na vodovodni sistem sa komplet opremom u hidranskim ormarićima? Ovo pitanje postavljam prije svega što je nedavno prilikom požara u stambenoj zgradi na stupu jedna osoba izgubila život, a po informacijama s kojima raspolažem, mada se radi o stambenom objektu novije gradnje, nije bilo uzbune protiv požara, odnosno vatrodojava nije bila u funkciji. Četvrto zastupničko pitanje postavlja Ministarstvu zdravlja, ministrici Ameli Sofić, na istom je fonu, ali da li imate informaciju o tome koliko je prosječno potrebno vremena vozilu hitne pomoći u kantonu Sarajevo od trenutka obavještavanja do trenutka dolaska na mjestu na kojem se treba pružiti prva medicinska pomoć? Vrijeme, kolega. Rečenicu, molim vas. Ovo pitanje postavljam prije svega što je nedavno prilikom požara u toj stambenoj zgradi o kojoj sam malo pregovorio na stupu jedna osoba izgubila život, a po informacijama kojima raspolažem, vozilu hitne pomoći je trebalo oko 25 minuta da stigne do mjesta požara. I bez namjere da prejudiciram ičiju krivicu, moram napomenuti da se radilo jutarnjim satima, cca. Cirka 4,5 sata.